Slogan ovogodišnjeg Svetskog dana bubrega, bubrezi i zdravlja žena ima za cilj da široj javnosti postane svesna činjenica da bolesti bubrega utiču na zdravlje žena, što zahteva hitnu javno zdravstvenu akciju na globalnom nivou kako bi promovisali jednak pristup zdravstvenoj zaštiti i rodno senzitivnim preventivnim merama i postupcima lečenja tokom čitavog životnog ciklusa žene. Kako se ove godine Svetski dan bubrega i Međunarodni dan žena obeležavaju istog dana, pruža se mogućnost da se skrene pažnja javnosti o važnosti zdravlja žena, a posebno zdravlja bubrega kao važnog organa. Cilj obilježavanja Svjetskog dana bubrega je podizanje svijesti o važnosti ovog organa koji ima ključnu ulogu u održavanju života, kao i upoznavanje javnosti sa tim koliko su bolesti bubrega česte. Ovaj dan obilježava se od 2006. godine svakog drugog četvrtka u martu mjesecu, a na inicijativu Međunarodnog društva za nefrologiju i Internacionalnog udruženja Fondacije za bubreg, koja djeluje u više od 100 zemalja širom svijeta. Ove godine poklopilo se da to bude 8. marta, pa su oni iskoristili da upravo ovaj Svetski dan bude posvećen ženama sa inicijativom da se podigne svijest žena koliko je važno koliko je važno zdravlje bubrega, posebno kada su u fazama trudnoće, u periodu trudnoće, u nekim kritičnim situacijama kao što su hronične bubrežne bolesti, akutne infekcije koje uvode često u te vrste bolesti, neke autoimune bolesti. Znači, žene imaju također istu mogućnost da se razbole od ovih bolesti kao i muškarci i zbog toga je ove godine žena u fokusu. Hronične bubrežne bolesti su globalni zdravstveni problem i mogu, ukoliko se ne otkriju na vrijeme, da dovedu i do prevremene smrti. Načelnik službe za nefrologiju u Novom Pazaru, dr. Edin Hadžibulić, kaže da je ovogodišnji dan bubrega posvećen ženama, s obzirom da hronične bolesti bubrega pogađaju oko 195 miliona žena širom svijeta i trenutno su 8. vodeći uzrok smrti u ženskoj populaciji, što je 600.000 smrtnih slučajeva godišnje. Svjetska zdravstvena organizacija je globalno inicijativa za zdravlje bubrega sa Evropskim udruženjem nefrologa kao i našim srpskim udruženjem nefrologa obeležili su Svjetski dan bubrega, s time što su bacili akcenat na najznačajnije probleme s kojima se žene susreću kad su u pitanju zdravlje bubrega. Sigurno to su razne autoimune bolesti i nefritisi koji najčešće pogađaju žensku populaciju, lupusni nefritis, dijabetska nefropatija i drugo sa vrlo čestim genetsko predisponirajućim i anatomskim karakteristikama žene, akutnim i hroničnim upalama bubrežnih i mokraćnih puteva, s akutnim hroničnim pielonefritom koji neretko dovedu do terminalne bubrežne i do neretko te žene završe na dijalizi. U Novopazarskoj službi za nefrologiju liječi se oko 90 pacijenata na hroničnom programu. Služba radi u 2 smjene i ovdje se godišnje obavi 14.000 dijaliznih procedura.